Nalazimo se usred dvorišta takozvanog starog riječkog lazareta Svetog Karla Boromejskoga. Kažem stari jer Riječani su imali novi lazaret u Martinščici koji je izgrađen 1833. A ovaj je izgrađen u doba zreloga baroka, negdje u razdoblju između 1722. i 26. godine. Sad mnogi će pitati što rade ova vatrogasna vozila na ovom mjestu, o čemu ovaj čovjek priča, no usporedbom sa grafikom, sa bogatim grafičkim izvorima, starim mapama, kartama iz Beča, iz Državnog arhiva u Rijeci i usporedbom sa adekvatnim kompleksom koji se nalazio u gradu Trstu, njegovom dokumentacijom, a također i pažljivom analizom stanja na terenu, dolazimo u stvari do zaključka da je to jedan i do dan danas začuđujuće poprilično dobro sačuvan barokni kompleks. Toliko sačuvan da se u stvari radi možda o, ne možda, nego vrlo vjerojatno o najvažnijoj građevini ovoga tipa javnog karaktera sačuvanoj duž Primorske Hrvatske, duž obale Primorske Hrvatske, izuzevši opće poznati takozvani četvrti dubrovački lazaret na Dubrovačkim pločama, dakle na istočnoj strani grada. Dio je opće kulture svih hrvatskih građana znati i to da su lazareti u stvari jedna ideja koju je između mnogih ostalih u stvari promovirala Dubrovačka Republika. Dubrovačka Republika je zbog svoje pomorske orijentacije, zbog svojih razgranatih pomorskih veza prva zaključila da bi bilo najpametnije ljude i robu iz pomorskog prometa držati negdje na sigurnom izvan grada kako bi se oni tamo držali u izolaciji, kako bi se spriječila zaraza, recimo zaraza kugom i sličnim pošastima, sličnim epidemijama koje su znale radikalno u srednjem vijeku poharati stanovništvo gradova. Nadalje poznati su i bili u povijesti lazareti svih velikih lučkih gradova, recimo Malteški lazaret, lazaret u Anconi, naravno i lazaret u Veneciji, a ovaj naš je nešto kasnije nastao od svih tih, nastao u jednom vrlo pogodnom trenutku za Austriju, jer Rijeka je bila dio austrijskih zemalja, nastao u onome trenutku kada je temeljem savezništva s Venecijom Austrija uspjela nametnuti svoju ideju izgradnje lazareta u Rijeci. Zašto u svemu tome jako smetala Venecija? Pa Veneciji naravno ne odgovara još jedan konkurent tu na sjevernom Jadranu. Kada imate lazaret, imate Porto Franco, imate slobodnu luku, imate pravo prekomorske trgovine. Tako da je Venecija činila sve da zaustavi izgradnju lazareta u Rijeci, međutim zbog svoje tadašnje slabosti, radi se o drugom desetljeću 18. stoljeća, i zbog toga da njoj Austrija trebala u sukobu, teškom sukobu sa Osmanlijama, nije im to uspjelo. To je trenutak koji je Karlo VI iskoristio za pomorsku ekspanziju duž istočne obale Jadrana, dakle svoj davni san da napokon izađe na more neometan od tadašnjih pomorskih sila, pogotovo Osmanlija i pogotovo Venecije. Za ovaj lazaret se dakle obično u starijoj riječkoj literaturi spominje da je sačuvan jedan portal, da ga je radio Antonio Verneda. Antonio Verneda inače bio porijeklom Španjolac u austrijskoj službi, što nije bilo neobičajeno jer kako znate sve do toga razdoblja Habsburzi su bili povezani sa tronom, s prijestoljem, dakle same Španjolske i to zaista nije bilo neobično. Dakle, jedan španjolski inženjer u austrijskoj službi došao ovdje, udomaćio se i prema tradiciji izgradio ovaj lazaret. Dakle, od 722. do 726. na ovom mjestu Niko je za to vrijeme vrlo impozantan kompleks. Kompleks koji je nadaleko dominirao
u vizurama rijeke, jer kako znate u to doba Rijeka je još bila grad koji je bio opkoljen sa zidinama, gotovo da i nije bilo kuća izvan gradskih zidina. Postoje tu na Žabici mali kapucinski samostan, mala kapucinska crkva i jedna baterija topova koja ga je štitila. Tada dolazi dakle jedan čitav tim austrijskih javnih inženjera uz mladoga Vernedu koji je nadzirao radove. Tu je jedan veliki infrastrukturni urbanist i inženjer, čovjek koji je izgradio Karolinu. Dakle, osim toga Antona Matije Weissa, vrlo nam je značajan Carlo Martinucci, još jedan ljubljanski graditelj, inženjer u javnoj službi. Svi oni zajedno planiraju i u kratkom vremenu izvode ovaj kompleks koji je zanimljivo nastao tako da ga je direktno financirao car Karlo VI. Naime, on nudi riječkim građanima, to je doba merkantilizma, on im nudi izgradite mi lazaret, to će pomoći vašoj trgovini, dovešće strance. Znate, tad je bila jedna epoha evropske povijesti, ajmo reći doing business. Dakle, bio je vrlo važan taj merkantilistički aspekt, dolazak stranaca, trgovina i tome slično. Međutim, Riječani se nisu baš dali. Oni su rekli da su oni siromašni, da će im to samo naštetiti, tako da se car na neki način razljutio i sam je o svom trošku izgradio ovaj impozantan kompleks. Glavni njegov dio, praktično je jedan od najvažnijih njegovih segmenta, predstavljala je luka. Dakle, to je luka u kojoj su brodovi pristajali, a ona vam se nalazila ovdje, dakle, prema kolodvoru, prema željezničkom kolodvoru, prema rampama, sastojala se dakle iz jednog pristana, jednog velikog lukobrana, čak jednog malog školjića koji je branio sam ulaz u tu lazaretsku lučicu. Ispred nje bilo je jedno veliko dvorište, a pokraj toga dvorišta se nalazila nekoć znatno veća zgrada priorata. Dakle, ovo iza mene je bila zgrada uprave, ona je danas sačuvana u reduciranom obliku, stoga jer je na čitavo jedno krilo u Drugom svjetskom ratu pala bomba, tako da taj dio nije sačuvan. Tu su se nalazili lazaretski službenici o kojima jako puno znamo. Zašto znamo tako puno? Pa stoga jer su dvojica, dakle jedan portir, jedan gvardijan lazaretski, koji se čini mi se zvao se Antonio Žagar, Ante Žagar, i jedan lazaretski prior, dakle upravitelj samostana koji se zvao Šimić. Bili su vam u velikoj svađi. Svađa je trajala 20 godina, onda su oni međusobno se prepucavali tako da su višim vlastima pisali pritužbe jedan protiv drugog. O tome bi vam moglo jako puno, ali vratimo se mi na arhitekturu. Uz tu zgradu priorata nalazilo se veliko interno dvorište. Njegova funkcija toga dvorišta bila je upravo za ispiranje, za namakanje robe, za kađenje robe sumporom. Dakle, tada vam je bilo vrlo običajno u tim velikim lazaretskim operativnim dvorištima iznositi iz brodovlja kožu, čak ovčju vunu i slične, ajmo danas bismo rekli rasute terete u vrećama i onda ih namakati u vodi i na takav način, dakle, spasiti Europu od kužne pošasti. Točno ovdje se nalazio veliki lazaretski zdenac koji je bio povezan s potokom Brajda. Dakle, oni su trebali jednu veliku količinu tekuće slatke vode kako bi izvršavali svu tu manipulaciju s robom. Nadalje se ta roba nakon namakanja i sušenja se onda skladištila u skladištima. U tim skladištima danas se nalaze vozila riječke javne vatrogasne postrojbe, a u drugom dijelu koji je nadograđen za jedan kat koji se nalazi tu u sklopu riječkog bolničkog KBC-a, riječke bolnice, također se nalazio jedan dio skladišta u kojima se skladištila takozvana nečista roba. Dakle, roba koja je tek čekala na ispiranje ili kađenje sumpornim parama. Iza ovog jednog malog pregradnog zidića, dakle iza vatrogasnog tornja, nalazila se jedna velika zgrada na kojoj je također pala bomba u Drugom svjetskom ratu i od nje nije ostalo
praktično ništa, a protezala se gore prema današnjem zaraznom odjelu KBC-a. To je bila zgrada za izolaciju brodskih posada. Ličila vam je, kako bih vam je mogao opisati, ličila je recimo na kaštel Nova Kraljevica. Dakle, velika zgrada s prizemljem i 2 kata koja je imala jedno veliko unutarnje dvorište raščlanjeno na 2 kata arkadama i zanimljivo imala je jednu polukružno izbočenu kapelu u formi jedne apside u kojoj je riječki plovan, župnik, mogao doći bez da bude u kontaktu s brodskim posadama. Dakle, on je mogao vršiti obred, euharistiju iz te kapelice, dok bi se brodske posade natisnule na tim lukovima trijema i tako bi pratili obred. Dakle, sve je bilo vrlo pažljivo organizirano da ne dođe do kontaminacije, da ne dođe do kužne zaraze. Stvar je išla i dalje prema sjeveru, tako da se iznad nje nalazila jedna manja zgrada koja se zvala kontumacija, dakle izolacija za Turke. Dakle, postojale su i za osmanlijske brodske posade Osmanlija koji su pristajali u Rijeci, naravno u doba kada Austrija nije ratovala sa Osmanlijama, postojala je posebna zgrada. Nadalje, tu su se nalazile konjušnice i slična prateća infrastruktura, jer je dobrim dijelom Lazareć služio i za prihvat tih carskih trupa koje su u to doba iz Napujskog kraljevstva išle prema Slavoniji. Evo, sada smo unutar lazaretskih skladišta, jednog dijela koji nam je ovako relativno pristupačan. Inače, ona su se protezala desecima metara još prema sjeveru u prostor KBC-a i sad vidite koliko je to bila jedna vrlo impozantna arhitektura. Praktično 2 lađe, 2 broda su razdijeljena sa tim velikim, masivnim zidanim stupcima na kojima počivaju, dakle, ti jaki križni svodovi. Prema tome, gore na katu su mogli nekakve najteže terete praktično postavljati bez ikakvih problema ili opasnosti od urušavanja. Dakle, ovdje bi se roba skladištila i čekala bi daljnji transport, kolni transport prema sjeveru u trenucima nakon što bi se ona osušila od ispiranja. Međutim, vrlo često, budući da je taj lazaret bio na neki način da nije bio u punoj funkciji. Znate, kao i danas njega je jako metala tršćanska konkurencija, tako da u jednom trenutku 1760. godina ovaj lazaret postao isključivo, je mogao prihvaćati takozvane čiste terete, dakle ne nečiste terete, jer je to smio prihvaćati jedino Trst. Tako da je bio ekstenzivno korišten u tom smislu, a i dalje bi, pogotovo da je Austrija ušla u tu fazu velikih ratovanja, pogotovo rata za austrijsko nasljeđe, i dalje bi recimo prihvaćao trupe, tako da je vrlo često su tu boravile, možemo reći konačile, trupe koje su se onda kretale prema nekom od brojnih od austrijskih ratišta. Dakle, stilski, sa stajališta povijesti umjetnosti, radi se o jednom vrlo zanimljivom stilu koji je vrlo karakterističan za Rijeku. Znate, danas Rijeku svi doživljavaju mediteranskim gradom. Rijeka je u ovom vremenu još uvijek bila, kao i u doba gotike, kao i u doba renesanse, jedan grad koji je bio izrazito okrenut prema Kranjskoj, prema Ljubljani, prema sjeveru, tako da se ovdje ova arhitektura ima obilježje tog tipičnog kontinentalnog baroka, jako puno sličnosti ta profana arhitektura Rijeke ima sa profanom arhitekturom Ljubljane i Trsta, s tim da moramo reći da je zbog tog spleta okolnosti da se riječka luka širila nasipanjem, a ne praktično rušenjem starih zgrada i izvedbom novih zgrada na istom mjestu kao što je to činio Trst, tim nekim stjecajem okolnosti, siromaštva ovoga našeg grada možemo reći da je jako puno te zrelo barokne arhitekture, kako vidite, monumentalnih razmjera, mi ovdje u Rijeci imamo sačuvano, a da nemamo pojma da tako nešto postoji. Tako da je Rijeka ključ u ovom elementu nekih spoznaja o tome kako je izgledala barokna Ljubljana,
prije velikog rušenja Ljubljanskih zidina, vojarni koje su okruživale staru gradsku jezgru i kako je izgledao barokni Trst, dakle prije tog jednog velikog klasicističkog uspona, dakle onog uspona koji je Trst bilježio od početka 19. stoljeća nadalje. Čitava ta cjelina tijekom 18. stoljeća nije funkcionirala punim kapacitetom, stoga jer ga je prvenstveno kao i inače tijekom prošlosti u doba Austrija, mogu reći danas, kočila ga je konkurencija i to prvenstveno konkurencija Trsta. Mi jako puno znamo o tom funkcioniranju, ponajprije kroz svađu te dvojice lazaretskih službenika, dakle jednu silnu korespondenciju koja je sačuvana u državnom arhivu u Rijeci, pa između ostalog tamo saznajemo detalje da je recimo lazaretski prior se proširio na 5 prostorija i veliki salon, dok je ovaj jedan gvardijan s 3 djece i svojom ženom bio u jednom jedinom sobičku. Prior s druge strane kaže da taj lazaretski gvardijan, da što bismo danas rekli u fušu, protupropisno radi u susjednim skladištima Temišvarske kompanije, dok ženu i dijete zapošljava na ovim lazaretskim gvardijanskim dužnostima. Zatim saznajemo i to da je on između ostaloga, taj gvardijan, protupropisno primao bodulske brodove, dakle krčke brodove s vinom koji bi ovdje pristajali noću kako bi izbjegli porezne takse prema Riječkoj lučkoj kapetaniji. Dakle, jedna nevesela situacija. Nakon toga 1850-ih u ovaj prostor dolazi Vojno-pomorska akademija, dakle radi se ova velika zgrada Vojno-pomorske akademije negdje ranih 1850. godina i tijekom Drugog svjetskog rata prostor je dosta degradiran bombardiranjima i čišćenjima nakon toga bombardiranja. Važno je istaknuti da on jest danas dijelom utopljen u novi riječki urbanizam, jer kako znate s dolaskom kolodvora ovdje je kasna Austrija planirala jednu veliku reprezentativnu aveniju koja je dijelom pod talijanskom upravom realizirana. Dakle, to su bile reprezentativne avenije novog središta Rijeke. A mogu vam reći koliko god se to možda danas ljudima izgleda neugledno, on je daleko bolje sačuvan nego adekvatni takvi prostori u Trstu koji su gotovo posve porušeni osim glavne zgrade priorata. Možda je dakle to sve danas relativno degradirano, no kao bivši konzervator mogu reći da bi jako dobro u tom izvana relativno neuglednom prostoru, a unutra atraktivnom, dakle sa tim velikim masivnim ovim svodovima, jako dobro bi mogao doći neki novi sadržaj tipa pivnice.